Mi ćemo ovu sesiju otvoriti sa predavanjem gospođe Ane Kutnjak i Antonele Čižmešije s Fakulteta organizacije informatike, koje će nam ispričati kako se online kolokvi i testovi provode na njihovom fakultetu, i to korištenjem Save Exam browsera u kombinaciji sa BigBlueButton virtualnim učionicama. I prije evo nego što naše predavačice krenu, podsjećam sve naše sudionike, ukoliko imaju bilo kakva pitanja za naše predavače, da ih slobodno mogu postaviti u ovom bloku Pitaj predavača. Evo, gospođo Kutnjak, prepuštam vam riječ. Samo da vidim jel me sad čujete. Super, odlično. Znači da sad sve radi. Kameru vidim, tako da pretpostavljam da je sve tu. Dobar dan svima još jednom. Ko što je gospođa Čičko najavila, moje ime je Ana Kutnjak i danas ću vam prezentirati jedan praktičan primjer korištenja Safe Exam browsera i BigBlueButton učionica za provođenje online provjera. Ovu kratku prezentaciju napravila sam zajedno sa kolegicom Antonelom Čižmešija, s kojom zajednički sudjelujem u radu na fakultetu. Na samom početku danas ukratko predstavim. Moje ime je dakle Ana Kutnjak i ja sam zaposlena kao asistentica na Fakultetu organizacije informatike na katedri za organizaciju od 2018. godine. Predmeti na kojima predajem vezani su uz poslovne procese, ali isto tako i poslovno komuniciranje. Što se tiče mojih istraživačkih interesa, oni uključuju upravo poslovne procese i upravljanje istima, te jedan trend za koji ste vrlo vjerojatno čuli, digitalnu transformaciju. I moram napomenuti da sam članica laboratorija za upravljanje poslovnim procesima i digitalnu transformaciju na FOI-u. Što se tiče kolegice Čižmešije, ona je zaposlena na Fakultetu organizacije informatike od 2016. godine, također kao asistentica na istoj katedri, dakle katedri za organizaciju. Predmeti na kojima predaje vezani su uz računalnu posredovanu komunikaciju i poslovno komuniciranje, a kolegica Čižmešije članica je laboratorija za primijenjeno softversko inženjerstvo na FOI-u. Eto, ja vas pozdravljam u ime nas obje. Na samom početku željela bih napomenuti koje bi to po nama bile prednosti, ali i preduvjeti za uporabu Safe Exam browsera. Kao što vrlo vjerojatno svi znate, Safe Exam browser ili ti SEP skraćeno, on nam je predvodnik za sigurne ispite i predstavlja nam alat za podršku provjerama znanja kojim se blokiraju druge aktivnosti studenata na računalu dok traje sama provedba online testa, odnosno ispita. Stavili smo vam ovdje na prezentaciju onako sažet tekst na hrvatskom jeziku o SEB-u, što možete pronaći dakle na poveznici, ali isto tako detaljnije informacije i na engleskom jeziku. Ono što smo mi identificirali kao prednosti SEB-a bi bile zapravo otežavanje prepisivanja studenata kod samih provjera znanja, ali isto tako prednost je da je SEB kompatibilan s testovima koje kreiramo u samom Moodle sustavu. Znamo zapravo svi da onako u ovom virtualnom okruženju jednostavno bez tih Moodle testova teško da bi bilo moguće izvođenje nastave ili drugih provjera. Koji bi bili osnovni preduvjeti za uspješnije sprječavanje prepisivanja uporabom SEB-a? Pa dakle, tu se radi zapravo o dodatnom nadzoru nad studentima. Sad, ovisno o tome da li se nastavnici odluče upotrebljavati jednu ili dvije videokamere, dakle frontalne ili bočne pri ispitima, i naravno dovoljna razina tehničke opremljenosti i vještina studenta. Da se učini prije korištenja SEB-a za veće grupe studenata, odnosno ono što smo nekako mi radili na našem primjeru, dakle da proučimo dokumentaciju, odnosno da nastavnici prouče dokumentaciju i dobro se uvježbaju za korištenje alata sa studentima. Naravno, osobno isprobati instaliranje i uporabu SEB-a, najbolje s još jednim nastavnikom u timu, upravo to smo zapravo i mi radili. Zatim osigurati pravovremenu i primjerenu uputu studentima i uvježbavanje s probnim testom.
Za pravu primjenu SEBA potrebno je pravovremeno provjeriti tehnologiju i možda je bolje, odnosno zasigurno je bolje da takva primjena bude nad manjom ispitnom grupom od nekih 10 do 20 studenata po našem iskustvu. Isto tako veoma je bitno razmotriti nekakve alternative, odnosno što bi trebalo primijeniti ili kako reagirati ako Safe Exam browser prilikom provjera znanja neće raditi, odnosno što zapravo ponuditi kao alternativu kada se radi o tehničkim poteškoćama, bilo dakle od strane studenata, bilo od strane nastavnika. Eto, ovdje bi sad prešla na jedan naš primjer na predmetu poslovno komuniciranje. To nam je predmet na preddiplomskom studiju informacijski poslovni sustavi na Fakultetu organizacije i informatike, gdje smo zapravo primjenjivali SEP u pismenom dijelu ispita, dakle na istoimenom predmetu kojeg sam navela ranije. Provodili smo čitav ispit u Moodle virtualnom okruženju, a ispitu je pristupilo 11 studenata. Dakle, mi smo zapravo krenuli sa tom nekakvom manjom grupom studenata, čisto da bi se osigurali od nekakvih eventualnih tehničkih poteškoća. Što smo koristili za nadzor studenata? Koristili smo kombinaciju tehnologija, kao što ste mogli iščitati iz naslova prezentacije, BigBlueButton virtualnu učionicu i isto tako naravno Safe Exam browser. Ono što smo zahtijevali od studenata prije pokretanja SEBA, dakle svi su se trebali prijaviti s kamerama u BigBlueButton virtualnu učionicu i isto tako prilikom pisanja ispita studenti su trebali imati uključenu i prednju kameru, ali isto tako i kameru na mobilnom uređaju koji je u tom slučaju bio postavljen bočno. Na taj način smo zapravo imali jedan onako cijeli vidokrug oko studentica ili studenata, snimala se cijela osoba i radno okruženje u kojem je studentica ili student koristila ispitni test. Naravno, zbog prethodno navedenog, studenti su se trebali dva puta spojiti u BBB učionicu, dakle jednom preko svog računala, a drugi puta preko mobilnog uređaja. Zbog malog broja studenata bilo je dovoljno koristiti samo jednu BBB učionicu, znači nismo imali nikakvih tehničkih poteškoća glede toga i naravno provjera ispravnosti tehničkih uvjeta i opreme za pristupanje ispitu bila je izvršena 30 minuta prije početka pisanja samog ispita. Ono što sam vam rekla također ranije da je u izvedbi ispita su sudjelovale dvije asistentice, kolegica Čižmešija i ja. Koji bi bio rezultat primjene ovakve dvije tehnologije? Dakle, svi studenti su nam uspješno pristupili ispitu, nismo imali nikakvih tehničkih problema, ali isto tako nisu opaženi nikakve nedopuštene radnje. Dakle, s obzirom da smo mi imali taj nekakav, ajmo reći, dobar vidokrug i prednjom i bočnom kamerom, studenti nisu mogli raditi, ajmo reći, nikakve malverzacije, odnosno nedopuštene radnje. Navela sam ranije da smo studentima dan prije ispita dostavili detaljne upute u PDF obliku za preuzimanje Safe Exam browsera kako bi im taj postupak bio što lakši i ovako možete vidjeti ovdje upute na tim slikama na slajdu. Također pripremile smo i probni test s istim postavkama koje su se koristile na pravom ispitu, a dakle koje su studenti isprobali dan prije ispita i ono što smo mi nekako zaključili da je pravilo ako funkcionira na probnom ispitu, funkcionirat će i na pravom. U nastavku željeli smo zapravo prikazati nekoliko ključnih koraka pri implementaciji Safe Exam browsera, ali isto tako i BBB učionica, dakle prije, tijekom i nakon održavanja ispita ili kolokvija unutar Moodle sustava, pa ću ja sad preći na to. Dakle, prvi korak radili smo zapravo, naravno bilo je potrebno instalirati Safe Exam browser. Ovdje smo vam zapravo stavili na slajdu poveznicu na kojoj možemo preuzeti, na kojoj se može preuzeti Safe Exam browser i ovo bi nam zapravo bila jedna studentska i nastavnička perspektiva prilikom provođenja samog ispita. Naravno, moram napomenuti, dakle, mi kad smo
kad smo provodile taj ispit, mi smo zapravo krenule sa tim koracima kao da smo studenti, naravno da bismo napravile nekakve upute studentima koje će im koristiti i biti od pomoći pri samoj instalaciji. Nakon toga naravno može se dogoditi da preuzimanje instalacijske datoteke ne započne automatski, pa je bilo potrebno osvježiti stranicu, dakle kao nekakva sitna napomena, klasično spremanje datoteke, instalirati Safe Exam browser i po potrebi ponovno pokrenuti računalo. To je ono što je bilo zahtijevano od nas da bismo zapravo mogli instalirati Safe Exam browser. I jedna kratka napomena, dakle sebi je potrebno otvoriti i zatvoriti prije podešavanja postavka u Moodle sustavu kako bi sve funkcioniralo na adekvatan način. Nadalje, ono što je bitno za napomenuti da gumb za izlazak iz SEP prozora nalazi se u donjem desnom kutu ekrana i kad se izlazi iz njega, znači da se zatvara kompletno cijeli test, odnosno cijeli ispit, pa je to bilo bitno napomenuti studentima. Što se tiče postavke testa u Moodle sustavu, tu se radi zapravo u uobičajenom postupku dodavanja testa u Moodle sustavu predmeta. Kad otvarate postavke testa, ono što je zapravo kod nas u Moodle, ajmo reći, integrirano, dakle imamo, u našem primjeru korištene su zadane postavke za Safe Exam browser, dakle koristili smo ovo naznačeno, ko što možete vidjeti, Yes Configure Manually, i tu zapravo ništa drugo nismo mijenjali, dakle dane opcije ove koje možete vidjeti na slajdu, nekih, ajmo reći, desetak opcija, nismo ništa dodatno koristili, jednostavno ta postavka nam je bila sasvim dovoljna. Dakle, u ovoj opciji SEBA naši studenti, odnosno studenti koji su pristupali ispitu, mogu imati otvoren samo jedan prozor u kojem je test i naravno onemogućeno ime otvaranje novih kartica u pregledniku, što je nekako bio i cilj integriranja SEBA u same ispite. Naravno, kao što sam navela ranije, u Moodle sustavu postoje različite opcije za implementaciju Safe Exam browsera. Unutar našeg fakulteta djeluje Centar za razvoj programskih proizvoda, pa smo mi zapravo za potrebe predmeta poslovno komuniciranje izvršile prethodno savjetovanje da bismo u centru navele neke naše potrebe i na temelju toga bismo dobili adekvatnu podršku, što bi zapravo, koja od opcija SEBA bi nama bila najadekvatnija, i upravo to je bilo ovo što koje sam navela ranije, dakle samo ta Yes Configure Manually. Naravno, napomena, prilagodite i isprobajte se prema svojim potrebama. Treći korak kad smo kreirali test u Moodle, dakle, bilo je potrebno provjeriti kako on izgleda iz studentske perspektive, pa se ovdje, dakle, radi o studentskoj perspektivi. Naravno, u Moodle sustavu predmeta nastavnice se mogu prebaciti u ulogu studenta klikom na sliku profila i na taj način zapravo promijene ulogu u studenta. Nakon otvaranja testa bilo je potrebno odabrati opciju Launch Safe Exam Browser ako je naravno SEB bio prethodno instaliran. Ako pak SEB niste ili nismo instalirali, tada se odabire opcija Download Safe Exam Browser. Možete ovdje vidjeti jedan slikovni prikaz upravo oba dvije spomenute opcije. Naravno, prilikom samog pokretanja ispita SEB će zatražiti autentifikaciju korisnika i tu je potrebno napomenuti studentima da je bitno imati podatke za AI login, dakle korisničko ime i lozinku za pristup svim servisima koje oni uobičajeno koriste, jer bez uspješne autentifikacije korisnika studenti neće moći pristupiti ispitu. Znači, zna se desiti da svi mi imamo onako po defaultu postavljene sve te naše lozinke, pogotovo recimo kod ovako nekih logina, ovo je konkretno prikaz našeg na FOI-u, pa ono, jednostavno da studentima olakšamo i da ih upozorimo da pripreme svoje korisničke podatke. I naravno, peti korak kao posljednji korak, radi se o uspješnom pristupanju ispita, uspješnom testu. Nekakve napomene, dakle za vrijeme pisanja ispita ne može se izaći iz aktivnog prozora, potpuno je onemogućeno otvaranje drugih kartica preglednika ili datoteka na tom računalu na kojem se piše kolokvij ili ispit.
Isto tako pristup ostalim online sadržajima ili sadržajima na računalu moguće je samo ako se ugasi SEP, no onda se izlazi iz testa, dakle pomoću onog gumba u donjem desnom kutu kojeg sam vam prikazivala, tako da je to bilo važno napomenuti studentima. Multitasking je onemogućen primjenom SEB-a, što je nama naravno u interesu, i nakon završetka rješavanja ili provjere samog ispita iz SEB prozora potrebno je izaći pomoću gumba u donjem desnom kutu kojeg sam vam već spominjala ranije. Pripremile smo ovdje nekoliko završnih napomena koje su bile onako rezultat implementacije SEB-a i Big Blue Button učionica s naše strane. Što se tiče Big Blue Buttona, veoma je bitno da prilagodimo broj virtualnih učionica broju studenata na online provjeri. Znači, neće zapravo, eventualno možda Big Blue Button neće podržavati isti broj studenata i možda će doći do nekakvih tehničkih poteškoća ako će biti veći broj studenata, pa je potrebno onda tu reagirati i dakle prilagoditi broj učionica broju studenata. Koristite barem jednu ili dvije kamere za nadzor provjera, jer onako puno je lakše pratiti na taj način ispit ili kolokvij i ponašanje studenata u njihovom, ajmo reći, prostoru za pisanje provjera znanja. Osigurajte dovoljan broj nastavnika za provedbu ispita, dakle da nastavnici mogu adekvatno pratiti što se to događa u prostoru u kojemu studenti i studentice pišu test, i naravno bitno je da se prije početka samog ispita ili kolokvija provjeri ispravnost kamera. Mi smo to radili najmanje 30 minuta prije, ovisno o broju studenata, jer uvijek zna biti onako nekakvih tehničkih poteškoća koliko god smo mi spremni na njih. S druge strane, SEF Exam Browser, prilagodite postavke potrebama izvođenja online provjere, dakle ovisno o tome što želite SEF Exam Browserom postići. Kreirajte jasne upute studentima za preuzimanje SEF Exam Browsera, na taj način zapravo se, ja bih rekla, onako i štitimo od toga da studenti kažu ne mogu, nisam znao kako skinuti sam alat. Napraviti probni ispit prije prave provjere. Ne moraju to biti naravno pitanja vezano uz samo gradivo, nego onako nekoliko, ajmo reći, fiktivnih pitanja koje smo mi recimo konkretno u našem primjeru koristili, da bismo onda dobili nekakvu povratnu informaciju da li studentima opcije rade, i naravno napomenuti studentima da je potrebno pripremiti podatke za AAI identitet. I imamo nekoliko na kraju preporuka za slučaj tehničkih poteškoća. Prva opcija je da kreiramo alternativni test bez SEB-a, dakle kako bi se smanjio taj broj opravdanih pritužbi studenata. Nastavnik može omogućiti da studenti kojima primjerice računalo ne radi sa SEF Exam browserom, možda koriste neki drugi preglednik, to je kod nas bio slučaj da svi preglednici nisu, odnosno operacijski sustavi nisu podržavali SEF Exam browser, da pristupe online provjeri znanja bez upotrebe te tehnologije, jer naravno nastavnik ne može provjeriti neispravnost računala koje studenti koriste kod online testiranja izvan fakulteta. I naravno, on je nekakav klasičan, najmo to reći klasičan pristup, usmeni ispit za alternativce, za one malobrojne studente koji su se zbog tehničkih poteškoća sa sebom javili nastavnicima, može se provoditi obavezan usmeni ispit, dakle to je najbolje odmah nakon online testa, kad završi isti, na taj način smanjuje se broj eventualnih lažnih prijava, poteškoća rada sa sebom, kako bi studenti lakše prepisivali tijekom ispita. I eto, hvala vam na pozornosti, ovdje su vam naše kontakt adrese, ako imate nekih pitanja slobodno pitate. Odnosno, vidim već u chatu da je počelo. Da, bila je žustra rasprava, profesor Žižak je prvo pitao zašto koristite dvije kamere, pa evo kolegica Čežmeš je bila odgovorila. I sada evo, profesor Žižak je rekao da bi u stvari da bi trebalo bolje koristiti ručnu konfiguraciju, jel da? Dakle, da ako već koristite gotovu, da onda studenti mogu u stvari raditi na svojim računalima. Mm-hmm. Da li ste u postavkama
Ja malo komentare da vidim, jel trebam na nešto odgovoriti, vidim da se kolegica Čižmešija uključila. Da. Da, evo, dobar dan, jel, hvala Ani za prezentaciju, hvala svima na ovim pitanjima, imali smo među vremenu u četu dok je Ana prezentirala. Pa zapravo mi smo, pošto je nama to bilo prvi puta da koristimo sebe, mi smo išli sa nekakvim tim minimalnim pristupom, čisto da vidimo kako bude to izgledalo i onda smo isto tu dobru praksu podijelili s nastavnicima na fakultetu, no nismo sigurni zapravo koliko ih se odvažilo koristiti to, jer nekako ja imam mišljenje da dosta nastavnika to smatra isto tako rizikom, baš ako nešto pođe po zlu. Tako da su možda na drugčiji način organizirali provjere tijekom semestra, možda uz neke usmena odgovaranja, tako da nekako smo išli ipak na povjerenje studentima, pošto evo, baš smo ih pitali, do sad nisu koristili Safe Exam browser, mi smo to nekako prvi počeli sad, tako da odgovaralo je našim potrebama ovaj pristup. Super, da, evo hvala vam, hvala vam što ste podijelili sa nama svoje savjete, nekakve svoje iskustva i vjerujem da će, dakle, brojnim nastavnicima navedeno pomoći u pripremi i eventualnoj provedbi online ispita kolokvija. Da, pogotovo da se znaju pripremiti, što u stvari napraviti ako nešto pođe po krivu, ako, dakle, kako se unaprijed u stvari pripremiti za samo provođenje. Ok, ne znam, mislim da... Da, zato su ti problemi... Uh-huh, recite. Ma evo, samo ti problemi testovi su važni, naravno, mi smo bile dostupne na mobitelu ako nešto pođe po zlu. Na tom konkretnom slučaju studenti nisu zvali, ali kasnije je znalo biti problema u par slučajeva, ali sve je dobro prošlo. Da, u stvari i nama se javljaju dosta studenta koje ima problema, pa eto, pokušavamo pomoći koliko ide. Ali ponekad nema nekih rješenja u stvari. Evo možda da samo ja spomenem još u dvije, tri rečenice. Baš smo sad neki dan kako su ti svi ispitni rokovi, odnosno kontinuirano praćenje pri kraju pa se pripremamo za ispitne rokove. Mi smo sad radili na Safe Exam browseru na, ajmo reći, uzorku od skoro 300 studenata. Znači, svi oni su bili obavezni prethodno isprobati tu opciju Safe Exam browsera. Naravno, sad trenutno, pošto smo isprobavali na ovako velikoj grupi studenata, nismo išli na varijantu kamera, budući da ono, htjeli smo prvo isprobati tu nekakvu, ajmo reći, mogućnost na većim grupama studenata. To je bila jedna grupa. A druga grupa je bila od njih 180 i zaista eto, niko nije imao problema sa niti probnim kolokvijima, a niti kasnije na ovim, ajmo reći, pravim ispitima. Ono što smo mi napravili, dakle to su predmeti vezani uz poslovne procese, napravili smo kolegica i ja jednu zasebnu BBB sobu, odnosno BBB učionicu u kojoj su se studenti mogli priključiti mobitelom, budući da nisu mogli otvarati nekakve alternativne tabove na svom laptopu, pa ako bi imali nekakvih problema mogli su se obratiti, ali eto, zaista stvarno nije bilo nikakvih problema da, oko super. Toga. Tako da eto, vjerujem da su kod nas svi spremni na korištenje. Evo piše i profesor Žižak da i na medicinskom fakultetu su radili sa 360 studenata bez problema. Evo, super. Super da su nastavnici pronašli način kako lijepo implementirati sebi i Big Blue Button u provođenju online ispita. A evo, mi nažalost moramo dalje, ovo je vrlo zanimljiva aktualna tema i vjerujem da se imaju što reći o tome, ali mi moramo dalje i zahvaljujem evo još jednom našim kolegicama sa FOJ-a na super prezentaciji.